a Prinjavor obilježava Dan grada 24. marta. Program obilježavanja počeo je juče pozorišnom predstavom Prinjavor naš i trajeće sve do 7. aprila. A šta će Prinjavučani sve imati na raspolaganje u ovih mjesec dana, reći će nam moji današnji gosti. To su Lidija Kalenjuk-Milijaš iz Gradske uprave grada Prinjavor. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro Nikolina i vama i veliki pozdrav svim gledaocima jutarnjeg programa. Željko Petrović, predsjednik Atletskog kluba Prinjavor. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I Brankica Radonjić, umjetnički rukovodilac dramske scene Prinjavorske prosvjete. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala za poziv. Evo Lidija, program manifestacija je usvojen. Čini mi se zaista veliki broj svega toga. Biće za sve Prinjavočane ponešto. Tako je Nikolina. Evo iz godine u godinu mi nastojimo našim sugrađanima da ponudimo raznolik program. Znači sa nizom manifestacija različitog karaktera. Pa tako iz godine u godinu imamo one tradicionalne manifestacije kao što je Međunarodna ulična trka, smotra folklora, znači revija pozorišnih predstava, ali znači imamo i one manifestacije koje su nove, odnosno koje mijenjamo iz godine u godinu. Ono što je možda simbolično za ovogodišnji program obilježavanja jeste da prvi put u istoriji Prinjavora program proslavljamo pod statusom grada. Pa samim tim, znači, nama možda je i zvaničnije, znači svečanije, ali evo, znači za svakoga po nešto zaista. Tako je, učućemo u nastavku razgovor svakako šta će se biti u programu. Manifestacije su sinoć počele. Brankice, vaša predstava, premijera, Prinjavor naš, kakvi su utisci? Pa evo, upravo smo i mi sinoć konstatovali da zaista ne postoji bolji način da počne program obilježavanja Dana grada nego što je to bila predstava koja u stvari s kompletnim svojim sadržajem govori upravo o tom gradu, o svom gradu, afirmativno. I utisci su zaista predivni, bilo je jako emotivno pred punom salom pričati o svom gradu, pričati o primjerima dobre prakse. Pošto je predstava nastala u okviru projekta Mala Evropa i na poziv Omladinskog centra, a u okviru programa jačanja zajedništva i kohezije u zajednicama Bosne i Hercegovine, negdje smo imali zadate okvire da govorimo o suživotu i zajedništvu po kome Prinjavor i nosi sinonim Mala Evropa. U okviru tih zadatih koordinata mi smo ispričali teatarskim rječnikom priču koja ima 10 dijelova, jer smo prosto i to sveli na 10 kroz neki naš radionički proces, razmišljajući o tome koje lijepe priče iz svoga grada da ispričamo. Pa smo tako pričali ne samo o suživotu naroda u našem gradu i o zajedništvu, nego i o drugim primjerima dobre prakse, kao što je inkluzija, ekološka svijest, izuzetno uspješni sportski klubovi, saradnja kulturno-umjetničkih društava, recimo stipendiranje, pozitivni primjeri pronatalitetne politike u našem gradu. I negdje smo to uspjeli da koncipiramo jedan pozorišni mozaik, a da li smo uspjeli u tome, to je pokazao sinoćni aplauz koji je trajao i trajao i trajao i naš naklon na sceni preko 30-40 učesnika, jer su nam se na saradnju odazvali igrači folklora iz tri kulturno-umjetnička društva, Tara Ševčenko, Hakija Tabaković i Prosvjeta. Željeli smo da pokažemo i rad kulture, a evo kolega iz reona sporta je tu. Isto smo se njima obratili želeći da promovišemo uspješne sportiste. Oni su zaista nam pomogli, ustupili svoju sportsku opremu, da to na sceni izgleda autentično. I vjerujem da je svako ko je sinoć bio u publici pronašao barem jednu od tih 10 priča koja je za njega možda bila najdirljivija, najtipičnija. I povratne informacije su stvarno sjajne, a umjetnost tome služi da dirne, da dirne, da pomjeri, da nas opet ujedini. Tako je to sinoć i bilo u našoj sali Centra za kulturu. Uspjeli ste sve ono što je najbolje od Prinjavora da sklopite u taj pozorišni koban. Međutim, oni koji možda sinoć nisu imali priliku da dođu, kada ponovo mogu pogledati predstavu? Istu predstavu ćemo reprizno izvesti 27. marta, kada je Svjetski dan pozorišta i naš rođendan, a također u okviru manifestacija povodom Dana grada. Tako da, evo, pozivam sve koji, jeli, sinoć nisu mogli da budu u sali Centra za kulturu da nam se pridruže 27. marta u 19.30.
Sigurna sam da hoće. Naša ekipa je svakako bila i sinoć, bit će i prilozi emitovani, imaće prilike da vide kako je to samo u nekim malim segmentima. Lidija, bio je i konkurs, čini mi se, pod nazivom Prinjavor moj grad za temu, najljepši pisani tekst, ili tako? Koliko je bilo tekstova, o čemu su pisali? Tako je, znači za 21. februar, povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika, raspisali smo konkurs za najbolju kratku priču na temu Moj Prnjavor, odnosno Prnjavor moj grad. Tada smo pozvali mlade od 13 do 19 godina, koji vole da pišu, koji su kreativni u pisanju, da pošalju svoju kratku priču o tome kako oni vide svoj grad. Evo, do sada nam je stiglo 5 prijava. Ja se iskreno nadam, budući da je konkurs otvoren do 15. marta, da će se taj broj bar udvostručiti. Prijave se šalju elektronskim putem. Nastojali smo da baš olakšamo ovaj način slanja prijava na e-mail adresu mojgrad@gradprnjavor.com. Znači, još uvijek ima vremena da oni, ima dosta talentovane djece kod nas, moramo reći. Bili su i naši gosti iz osnovnih i srednjih škola koji lijepo pišu, sigurni smo da će se... Tako je, evo ja se nadam da hoće. Znači, imamo i određene nagrade, znači nagrade su novčane. Za prvo mjesto 500 konvertibilnih maraka, za drugo mjesto 300 konvertibilnih maraka i za treće mjesto 200 konvertibilnih maraka. Osim tih novčanih nagrada, znači najbolja priča bit će publikovana u okviru promotivne brošure našeg grada, tako da evo ja se nadam da će odziv biti veći i evo pozivam mlade sve od 13 do 19 godina da nam pišu. Tako je, sigurna sam da hoće. Evo, Željko, rekli smo, počeli smo sa predstavom, završavamo 7. aprila tradicionalna međunarodna ulična trka, poznata Prnjavorska petica. Kakva su očekivanja? Pa očekivanja su kao i uvijek, realno da kažemo, najviša, jer evo, proteklo je, znači, bukvalno 25. godina je kako održavamo uličnu trku. Prošle godine smo imali veliki jubilej 30 godina postojanja kluba. Ove godine taj jubilej 25. to izdanje naše trke. Moram da kažem da u proteklih 24 godine kako se održava trka, ona je stalno bila u programu grada Prnjavora, odnosno opštine Prnjavor tada, za manifestacije. I da u proteklih nekoliko godina, odnosno više od 10 godina smo u evropskom i svjetskom kalendaru i da je to stvarno jedna velika stvar za naš grad i za našu Republiku Srpsku. Prošle godine smo imali učešće sa 3 kontinenta, znači imali smo iz Amerike, iz Afrike i Evrope. Ove godine smo u nekim pregovorima čak da iz Australije dođu neki takmičari. A što se tiče kvaliteta trka, vidjeli ste sve to na jednom vrlo, vrlo visokom nivou i kažem da nama je uz to vrlo bitno i da što više djece dođe na ulicu, što više građana kao i svake godine. Bude to zaista dobro posjećena manifestacija. Bude posjećena, da. I jednom prilikom komesar Evropske atletske asocijacije pred koronu je rekao ni veće manifestacije, ni manjega grada, kaže, nije doživio da dođe taka atmosfera. Pošto mi smo napravili te reklamne panoje koji su na ulasku u cilj i djeca navijaju udarajući u panoje i aplaudiraju, tako da je stvarno jako bučno kada trče takmičari, oduševe se sa samim tim navijanjem, a što se tiče kvaliteta i što se tiče tih stvari, mi smo ostali u evropskom i svjetskom kalendaru sa 5 maksimalnih zvjezdica zlatnih, tako da nadam se da ćemo ostati na tom nivou i da ćemo svake godine proširivati, odnosno dizati još nivo takmičenja. Jeste, sam ovaj prefiks međunarodna znači mnogo, a nekako kada se pomene ta ulična trka, kada pomenemo i dan grada, pa nekada i dan opštine, obično među prve 3 asocijacije bude baš ulična trka u Prnjavoru. Pa jeste, to je manifestacija koja je, evo, 2020. je bila proglašena za najbolju sportsku manifestaciju u Republici Srpskoj u izboru Glasa Srpske i Radio Televizije Republike Srpske. A moram da kažem da smo se trudili i da se trudimo svake godine da pokušamo da popravimo još nešto. Jedina smo manifestacija koja ima, recimo, u svakoj održanoj trci od preškolskog uzrasta, cicibana pa i školskih uzrasta, a i srednjoškolaca i pionira. Znači, u svakoj trci imamo pobjednički pehar, prvih 5 izlazi na pozornicu, prvi 3 dobijaju ove standardne medalje, 4. i 5. mjesto dobijaju učesničku medalju. Tako da smo stvarno tu napravili jednu dobru priču i za mlade. Gledamo svake godine da što više imamo naših članova i novih članova. Evo, u zadnje vrijeme se pojavljuje sve više i djevojčica i dječaka iz drugih sportova, to znate. I jedna od najbitnijih stvari u atletskom klubu, odnosno u sportu našeg grada, jeste ta
da smo mi od našeg nastanka 1993. kad smo osnovali Atletski klub Prnjavor, da uopšte ne naplaćujemo upis, članarnu i odlaske na takmičenja, i tako da pozivam sve mlade ljude i djecu da se upišu, da li u atletski ili bilo koji drugi sportski kolektiv, da se bave sportom. Mislim da je ovo sada već na neki način jedan veliki pokret što se tiče sporta. Jeste. Evo, uspjeli smo da na naših 30 godina, kroz naše biltene smo pregledali, imali smo preko 1000 takmičara u klubu u proteklih 30 godina. A uz to su i veliki broj rekreativaca i prijatelja sporta koji jednostavno dođu malo da se bave radi svog zdravlja. Tako i brend Prnjavora, možemo slobodno tako reći. Evo, Lidija, svakako centralna manifestacija 24. mart, liturgija, polaganje vijenaca i svečana sjednica Skupštine grada. Da, tako je, ustaljene aktivnosti na sam dan obilježavanja dana grada, 24. mart. U jutarnjim satima u spomen hramu na Vučijaku bit će služena liturgija i parastos za poginule borce i položeni vijenci. Na spomen obilježje nešto kasnije će parastos biti služen i u Šibovu, i također položeni vijenci, a u popodnevnim satima svečana sjednica Skupštine grada na kojoj će biti dodijeljen određeni broj nagrada i priznanja kako zaslužnim građanima, tako i organizacijama. Na svečanoj sjednici ćemo napraviti neku retrospektivu aktivnosti koje smo imali u proteklom periodu, u proteklu godinu dana, podsjetiti se šta smo to sve radili, ali evo, znači, ovaj izložiti neke planove, znači, za naredni period. Tako je, najsvečaniji dio ovih manifestacija. Je, a kroz ove cijele manifestacije uključeni su, čini mi se, i naši najmlađi sugrađani. Pa Brankica, ove godine također dramska scena realizuje veliki broj predstava kako za djecu vrtićkog, tako osnovne škole pa i srednje škole. Jeste, mi smo prije više godina na organizacionom odboru se složili da bi bilo poželjno da praznik, centralni praznik u našem gradu, Dan grada, treba da osjete svi stanovnici našeg grada, kako najmlađi, tako i stariji, i kako ovi iz grada, tako i ovi iz ruralnih sredina. I onda smo osmislili taj neki program gdje mi konkretno ponudimo reviju pozorišnih predstava i u saradnji sa vaspitno-obrazovnim ustanovama organizujemo njihov organizovani dolazak. Dakle, doći će nam dječica iz vrtića i djeca iz osnovnih i srednjih škola, tako da mi u ovom momentu imamo u ponudi još 3 pozorišne predstave i mogu reći da je za ovu godinu specifično što je od 4 u ponudi, 3 su premijerna igranja, što do sad nije bila praksa, ali evo, željeli smo stvarno da se zahvalimo mi našoj vjernoj publici koja svih ovih, evo, 21 godinu stoji uz nas, prati nas, dolazi, podržava, i evo, ovo je prilika da u saradnji sa gradom i gradskom upravom svi osjete taj neki duh praznično raspoloženje. Konkretno, naša najmlađa grupa izvešće predstavu Tajna jezerske školjke. Moj dječji ansambl u kombinaciji sa omladinskim igraće Čarobnjaka iz Oza. I imamo jednu tinejdžersku predstavu Mene niko ne voli za stariji uzrast osnovne škole. Znači, pokrili smo negdje sve ciljne grupe i ja bih iskoristila priliku da najavim upis u naše pozorište koje će ove godine sa zakašnjenjem da krene u aprilu, jer smo imali jako mnogo obaveza oko organizacije Republičkog festivala i sad Dana opštine, pa smo malo pomjerili upis, s tim da osim onog našeg tradicionalnog škole glume i govora, malo ćemo proširiti svoju djelatnost, jer smo negdje prepoznali potrebu da malo radimo sa djecom koja možda ne žele da glume konkretno, ali bi možda voljeli da se oslobode treme, pripremaju se za javni nastup, da bolje organizuju svoje vrijeme, da dobro postavljaju ciljeve, da imaju mnogo bolje komunikacijske vještine. Negdje vidimo da tu ova generacija nije dovoljno razvila te soft skills, te meke vještine, i mislim da naš teatar kao prostor gdje se životne vještine vježbaju u praksi može da pomogne. Eto, tako da ja pozivam naše sugrađane osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta, pa i starije, što da ne, ukoliko žele da se okušaju u ovakvom vidu usavršavanja, da nam se pridruže. Od aprila ćemo formirati nove grupe i krenuti na tim nekim malo širim djelatnostima.
Jer se čini mi se da je prosvjeta pored atletskog kluba također nekoliko godinama učestvuje u programu obilježavanja nekada dana opštine, sada dana grada. U tom kontekstu aktivni su i folkloraši, bit će i smotra folklora. Tako je, Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta organizuje niz aktivnosti ne samo povodom dana opštine, nego od Svetoslavske akademije pa do novogodišnjeg programa. Mi smo uključeni u skoro sve. Konkretno smatra folklora jedna je od zaista atraktivnih aktivnosti ovim povodom, tako da će taj naš folklorni ansambl to lijepo ove godine organizovati i predstavit će se sva kulturno-umjetnička društva koja djeluju na teritoriji našeg grada. Također ta manifestacija bude jako dobro posjećena. Kada govorimo o mladima, neki novitet u našem gradu, to je audicija za festival Ritam Evrope. Evo, uskoro naši finalisti odlaze u Makedoniju, a ove godine nova audicija, ili tako? I sve u sklopu ovih dana obilježavanja. Tako je. Znači, krajem februara gradonačelnik je potpisao ugovor sa predstavnicima Ritma Evrope i na taj način omogućio da i ove godine omladina Prnjavora učestvuje u ovom muzičkom takmičenju. Audicija će biti održana 31. marta, znači sa početkom u 17 časova u Centru za kulturu i turizam, kada će svi mladi, znači od 14 do 21 godinu, koji znaju da pjevaju, plešu, žele da iskažu te svoje sposobnosti, mogu doći na audiciju gdje će stručni tim Ritma Evrope na licu mjesta da odabere ovogodišnje predstavnike Prnjavora. Nakon audicije bit će organizovani kampovi, oni to nazivaju bot kampovi, na kojima će učesnici, svi učesnici učiti, odnosno trenirati sa instruktorima plesa, instruktorima vokala, na kraju krajeva družiti se, znači svi zajedno, sticati nova iskustva, nova prijateljstva. I znači za kraj je finalno veče koje se finalno manifestacija koja se održava ove godine na Palama. To će biti vjerovatno krajem godine kao i prošle, znači u oktobru mjesecu, kada će se predstaviti znači svi učesnici. Koliko imam informaciju, ove godine učestvuje 20 opština i gradova, tako da će to biti zaista jedan veliki događaj. Jaka konkurencija. Prošle godine znači nas su predstavljali Marija Magdalena Moreti i Aleksandar Dvorančić. Njih dvoje su osvojili zaista visok plasman, znači treće mjesto, i samim tim su se plasirali na grand finale u Sjevernu Makedoniju. Evo, kroz nekoliko dana putuju u Strumicu gdje će se takmičiti sa 19 učesnika iz 4 zemlje regiona. Navijamo za njih. Nadamo se, evo, i vjerujem da će i na grand finalu ostvariti zapažen rezultat. Evo, taj njihov primjer svakako će dobro doći i svim drugim mladima da se prijave ove godine da pokušaju. Tako je, zaista. To je onako za mlade jedno lijepo iskustvo, znači jedna lijepa manifestacija. Evo, ja ću uputiti i ovim putem poziv mladima da dođu na audiciju, znači da pokažu svoje sposobnosti, da se okušaju i vidjet ćemo koji će biti krajnji rezultat, odnosno ko će nas ove godine predstavljati. A ne smijemo zapostaviti ni naše malo starije sugrađane, bit će tu i koncert Gara Visoka kad dolazi u Prnjavor, ili tako? Tako je, ja bih rekla, ako je ovo za mlade, znači ovo je koncert Gara Visoka je manifestacija za nas malo starije. Znači svi su obuhvaćeni. Kad nas pogledamo u studiju, po prvi put u programu obilježavanja Dana grada je koncert neke muzičke grupe. Evo, odlučili smo se da to bude koncert Gara Visoka. Vjerujem, znači da većina sugrađana zna njihov rad, poznaje njihove pjesme koje imaju onako malo specifičan zvuk, i oni nose onaj neki svoj optimizam na sceni, tako da se ja nadam da će to biti zaista jedan lijep koncert 12. marta u 20 časova u Centru za kulturu i turizam. Svi da dođemo i da uživamo uz muziku Gara Visoka. Jeste, i evo za nas, kažem, nešto malo starije, ja ću se ubrojati u tu skupinu, a bit će tu manifestacija i za ljubitelje književnosti, ili tako? Stevo Grabovac, promocija romana, dobio je Ninovu nagradu. Mi smo pratili te događaje u susjednim gradovima, zaista sale budu ispunjene do posljednjeg mjesta. Mene je iskreno jako obradovalo što je kolega Marić iz Narodne biblioteke uspio da organizuje dolazak nagrađenog autora u naš grad. Lično sam pokušavala da ispratim u nekim drugim gradovima i evo, obradovalo me da ću to moći u svom gradu da odradim. I drago mi je što je uvršten jedan tako značajan lik i ime u manifestaciju povodom Dana grada. Zaista je kuriozitet da jedan autor sa ovih područja, sa, evo da kažem, ijekavskog izgovora, dobije takvu prestižnu književnu nagradu.
Ninova nagrada se dodjeljuje već 70 godina za najbolji srpski roman, nekad jugoslovenski. I ako znamo ko su nekadašnji dobitnici Ninove nagrade, da su to najveća imena srpske književnosti, zaista treba da budemo ponosni na našeg komšiju koji je napisao takvo jedno dijelo gdje je stručni žiri naravno odlučio da je to vrhunsko prozaično dijelo u protekloj kalendarskoj godini i nagrađen je na taj način. On je zaista sad jako tražen, stalno je na promocijama. I ja se iskreno nadam da će naši sugrađani, da će Prnjavorčani prepoznati tu priliku i poželjeti da u ponedjeljak 11. marta budu u Narodnoj biblioteci, da isprate taj događaj, da se upoznaju sa Grabovcem i da možda i malo popričaju s obzirom na građu, na sadržaj romana. Sve nas to treba da se tiče i da nas dodirne i da nas na neki način osvijesti o nekim realitetima koji se događaju tu negdje pored nas. Zaista sam, eto, ja lično uzbuđena i jedva čekam da imam tu priliku, jeli, da se upoznamo i da, naravno, podržimo njegov rad samim svojim dolaskom. A s druge strane, naše udruženje pisaca zavičaja također je uvršteno svojim zbornikom povodom 21. marta, koji je Međunarodni dan poezije. Oni imaju, mislim, bijenalno organizuju promociju svog zbornika. Koleginica Simić, koja je urednica, rekla mi je da i ove godine uvršten jako velik broj, naravno, naših sugrađana prije svega. Zbornik se sastoji iz tri dijela, a jedan dio je posvećen mladim literatama, što je stvarno izuzetno afirmativno i promotivno za mlade stvaraoce. Uzrasta osnovne i srednje škole i studenti, oni imaju bukvalno svoj dio knjige. Tako da, evo, i 21. marta svi ljubitelji literarne riječi mogu da u Centru za kulturu uživaju u radovima i mladih i već afirmisanih pisaca. A najavila je da će upravo pristigli radovi sa ovogodišnjeg konkursa na temu Prnjavor, moj grad, biti uvršteni u zbornik naredni broj. Tako da mislim da je to jako jedna lijepa uvezanost i poštovanje svih instanci koji se trude na neki način da afirmišu sve te mlade talenta. Zaista, evo, i sinoć smo mi to pokušali predstaviti, u Prnjavoru ih ima. Nekako je kroz ove cijele manifestacije, ima tu i sporta i kulturnih i zabavnih, sve nekako, kako ste i sami rekli, prožeto i uvezano. Željko, kada govorimo o sportu, osim ulične trke koju smo već pomenuli, još jedna manifestacija sa tim predznakom međunarodni, to je tekvando turnir koji sutra počinje u Prnjavoru. Tako je, tekvando je također godinama u manifestacijama grada Prnjavora. Sutra je po 20. put slave jedan fin jubilej, znači 20 godina već tekvando turnira. I stvarno, jedna od jako finih manifestacija. Evo, vidjeli smo u medijima da imaju oko 270 takmičara sutra iz 4 države, što je stvarno značajno za jedan naš grad, da toliko mladih ljudi dolazi i vidi kako Prnjavor svake godine iz godine u godinu napreduje. Ovom prilikom i tekvando kluba i atletski klub se mogu zahvaliti gradu Prnjavor, koji stvarno podržava ne samo manifestacije naše, nego i klubove i djecu koja se takmiče širom Evrope. Pored grada, znači, zahvalio bi se također Ministarstvu porodice, omladine i sporta, koje svake godine pomaže i uličnu trku i klub. I naravno, evo, iskoristio bih priliku da se zahvalim kompaniji Komerc Mali, koja je generalni sponsor, koji daje kompletan nagradni fond za uličnu trku već godinama, i Kanal 3 koji nas prati od bukvalno prve manifestacije od 25 godina. Kanal 3 je, što kaže, naš medijski sponsor i pokrovitelj i prati rad naše djece i naše manifestacije, našeg kluba, kompletnog našeg grada. Evo, hvala i u ime grada Prnjavora što pratite sve ovo što radimo. Pa treba uvijek svakako pomenuti ljude koji pomognu radi i dramske scene i kulturno-umjetničkih društava, evo, i sportskih kolektiva, jer nama nekako u medijima dođu informacije kada osvojite medalje, osvojite prvenstva, ali niko se ne zapita koliko je truda i rada i vremena pa i novca potrebno da se dođe do tih uspjeha. A jeste, to je tačno. Mi uvijek spomenemo oni koji nam najviše pomognu, nemoguće da spomenemo sve ljude, ali isto tako moram da kažem da mi istaknemo na pozornici svečanoj gdje proglašavamo djecu, vidjeli ste svake godine, sve ljude koji bilo šta pomognu u organizaciji oko ulične trke, koja je stvarno jedna teška organizacija. Sami znate da je
vrlo teško zatvoriti ulice, da je bezbjednost mora biti na jednom vrlo visokom nivou. Tu naravno trebamo pomenuti institucije i policijske stanice Prnjavor i Doma zdravlja koji stvarno svake godine prate o bezbjednosti naših takmičara. A da nije bilo svega toga, jednostavno mi ne bi došli na nivo da dođemo do levela da uđemo u evropski svjetski kalendar, jer se to izuzetno prati sve ostalo i segmenti koji prate tu trku. Kod nas samo dođe prilika da se vidi ko je pobjedio u muškoj i ženskoj trci ili dječjoj, ali ne vidi se iza koliko je rada i truda. Svake godine mi nekoliko mjeseci pripremamo uličnu trku, jer to onako na ulici se vidi jedan dan i tako to otprilike izgleda. Jeste, evo, za kraj razgovora još jednom da pozovemo sve Prnjavočane. Brankica je već pomenula, sinoć je sala bila ispunjena do posljednjeg mjesta. Evo, ima niz manifestacija, svako može pronaći nešto za sebe. Naravno, znači za svakoga po nešto. Tako je. Hvala vam što ste bili moji današnji gosti i što ste izdvojili svoje vrijeme. Hvala vama. Čuli ste, poštovani gledalci, ne samo poziv za naše Prnjavočane, nego i sve građane susjednih opština. Posjetite zaista veliki broj manifestacija. Još jednom da kažemo, do 7. aprila traju manifestacije kada je i završnica i velika međunarodna ulična trka poznata Prnjavorska petica.